Imunizacija stanovništva odvija se svakodnevno u opštini Bogatić, kako u domu zdravlja, tako i u seoskim zdravstvenim ambulantama. Vakcinacija u našoj zemlji nije obavezna, a građani zainteresovani za imunizaciju mogu odabrati jednu od četiri vakcine koje su na raspolaganju u zdravstvenim ustanovama. I pored svih dostupnih informacija, postoje nedoumice meštana naše opštine, koji su mnogobrojna pitanja uputili na adresu naše redakcije. Odgovore smo potražili od predstavnika lokalne samouprave i Doma zdravlja Bogatić. Na teritoriji opštine Bogatić do sada je aplikovano 10.000 doza, od toga 4.000 su stanovnici primili obe doze, znači kompletno su vakcinisani, ostalo je neke 2.000 za revakcinu koja ide, ono, znate, na 21. dan. Za AstraZeneca se duže čeka za revakcinu. I otvaramo sad slobodne punktove, tako da koristim priliku da pozivam sve zainteresovane da slobodno dođu na vakcinalni punkt, ne čeka se dugo i mogu odmah primiti željene vakcine. Do sada smo četiri vrste vakcina davali, to su kineska Sinopharm, ruska Sputnik V, Pfizerova i AstraZeneca. Želim da pohvalim sve zdravstvene radnike, kako timove, lekare, sestre, svi koji rade na punktovima su zaista uzeli svoje učešće kako u organizaciji rada, kako u tehničkoj podršci koja nam je isto tako jako važna i na samom, znači, procesu imunizacije. Gde građani mogu da dobiju drugu dozu vakcine na punktovima? Gde su dobili prvu ili kako to sad već funkcioniše? Do sada su oni dobijali pozive preko e-uprave i to su bili naši stacionarni punktovi, zdravstvena ambulanta Klenje i zdravstvena ambulanta Dublje. Kako smo krenuli sa slobodnom vakcinacijom, ja ovom prilikom želim da kažem da svi dođu na to mesto gde su primili vakcinu, na tim mestima će biti organizovano i revakcina. Na teritoriji opštine Bogatić, u toku praznika, znači danas je četvrtak, petak i subota, radit će se slobodna vakcinacija na punktu Dom zdravlja Bogatić i slobodno u periodu od 8 do 14 časova. Također ćemo organizovati terensku vakcinaciju zdravstvena ambulanta Crnobarski Salaš sutra u petak, znači isto od 8 do 14 časova. Kao što vidite, danas se nalazimo u Bogatiću, u Domu zdravlja, gde se vrši vakcinacija nezakazanih lica građana opštine Bogatić. Sutra ćemo ponoviti vakcinaciju ovde u Bogatiću, zato što imamo veliko interesovanje. To smo isto uradili i juče u Badovincima. Prošle srede smo u Badovincima imali vakcinaciju, bilo je veliko interesovanje. Nakon toga su građani izrazili želju da nisu svi bili obavešteni za vakcinaciju, izrazili su želju ponovo da vakcinacija bude u Badovincima, tako da smo juče otišli u Badovince, vakcinisali smo građane, bio je dobar odziv i nastavljamo trend dalje po svim selima vakcinacije. Sutra ćemo biti u Salašu Crnobarskom, subotu verovatno ćemo se naći ponovo u Bogatiću. Od utorka ćemo krenuti Metković Belotić, a to ćemo detaljnije informacije imati tokom vikenda. Na raspolaganju su nam sve vrste vakcina, stigla nam je i Sinopharm preključe, tako da naši građani mogu da biraju vakcine. I morat ću da naglasim samo još jednom da ako pogledamo neke zemlje gde nema ni jednu vakcinu, mi ovde možemo da biramo sve četiri vrste vakcine sa kojima ćemo se vakcinisani i na to sam naročito ponosan, što ja i velika zahvalnost prvo radnicima Doma zdravlja, koji, kao što vidite, svaki dan se nalazi u drugom selu i danonoćno rade kako bi što više građana vakcinisali. Drugo, Zavod za javno zdravlje koji nam uz pomoć Vlade Republike Srbije nabavlja vakcine i u svakom momentu opština Bogatić ima dovoljan broj količinu vakcina. Mi imamo, ako uzmemo u prethodnih 7 dana, prešli smo, ja ne znam tačno broj, ali prešli smo 1000 vakcina, ali reći ću vam samo podatak da je ukupan broj vakcinisanih što prve doze i druge doze prešao 10.000 vakcina. Treba to sve primiti građane, vakcinisati i naravno to naš Dom zdravlja iznosi stvarno bez problema i još jedne čestitke svim licima koji rade na imunizaciji opštine Bogatić.